Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za sredu 22. februar. Visoki predstavnik Evropske unije Josep Borrell sazvao je za ponedeljak 27. februar sastanak na visokom nivou u vezi sa dijalogom Beograda i Prištine u Briselu, a učešće su potvrdili Aleksandar Vučić i Albin Kurti, saopštila je preslužba Evropske unije. Visoki predstavnik uz podršku specijalnog predstavnika Evropske unije Miroslava Lajčaka održat će odvojene sastanke sa Vučićem i Kurtijem s početkom u 15 sati, posle čega će uslediti zajednički sastanak. Tema sastanka je, kako se navodi, predlog Evropske unije o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Služba za borbu protiv organizovanog kriminala, po nalogu posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, uhapsili su 6 osoba koje se sumnjiče da su malverzacijama oštetile javno preduzeće EPS u iznosu od 7.458.050 američkih dolara, saopštio je MUP. Nemačka kompanija MTU uručila je avionski motor Airbus 318 Vazduhoplovnoj akademiji u Beogradu, koji će služiti za obuku srednjoškolaca i studenata. Ovo je prva generacija budućih pilota koja se školuje u rekonstruisanoj pilotskoj akademiji u Beogradu, koja je sa Vršcem jedinstven vazduhoplovni trening centar. Sa motorom teškim 5 tona koji je MTU poklonio, obuka će biti još kvalitetnija. Virus gripa potvrđen je u svim okruzima u Srbiji, a do sada je na teritoriji Beograda potvrđeno 5 slučajeva istovremene infekcije virusom gripa i COVID-19, objavio je danas Institut za javno zdravlje. Dr. Milan Jovanović Batut. Na osnovu rezultata laboratorijskih analiza u Srbiji je od početka sezone nadzora do sada virus gripa potvrđen na teritoriji svih okruga, a kako Batut navodi, registruje se široka geografska rasprostranjenost i srednji intenzitet aktivnosti virusa gripa. U Staropazovačkoj opštini povećan je broj pregleda pacijenata koji se žale na suvi kašalj, povišenu temperaturu, bol u mišićima. Radi se o gripu ili stanjima sličnim gripu koja traju 5 do 6 dana. U Srbiji je do 21. februara registrovano 39 slučajeva morbila, navodi se na sajtu Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Na teritoriji Smedereva registrovano je 35 slučajeva morbila, a radi se o 21. nevakcinisanoj osobi ispod 2 godine života, 3 osobe predškolskog uzrasta i 11 odraslih osoba sa nepoznatim i nepotpunim vakcinalnim statusom. Na teritoriji Novog Sada i Beograda registrovana su po 2 slučaja morbila. Povodom dana borbe protiv vršnjačkog nasilja koji se obeležava dana širom sveta, ministar informisanja i telekomunikacija Mihajlo Jovanović istakao je da sve većom upotrebom mobilnih telefona i interneta vršnjačko nasilje je dobilo novi oblik u digitalnom svetu, od uvredljivih poruka, širenja glasina, izbacivanja iz vršnjačkih chat grupa, čime se deca isključuju iz društva. Istraživanje programa Nova pismenost pokazuje da deca i adolescenti provode više vremena na internetu i društvenim mrežama nego ikad ranije. Tačnije, više od 2 sata dnevno na društvenim mrežama i oko sat vremena na drugim sajtovima. Međunarodni sajam turizma 44. po redu i 18. Međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme održat će se od 23. do 26. februara na Beogradskom sajmu. Pod sloganom Kad je odmor, nije teško, održat će se ova tradicionalna turistička smotra na kojoj će svoj pazovački ceger i manifestaciju Gastro Srem predstaviti turistička organizacija opštine Stara Pazova. Na današnjem svečanom otvaranju Beogradskog 44. Međunarodnog sajma turizma turistička organizacija opštine Stara Pazova izlaže na 2 lokacije, štandu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam i turističke organizacije Vojvodine. Četvrtak i petak u Staroj Pazovi biće topli, ali uz povremenu kišu. U subotu na oblačenje s kišom i pojačanim severozapadnim vetrom.
Jutarnja temperatura sutra od minus 1 do 7, a tokom dana i do 17 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti. Želimo vam prijatno veče.